بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ونبيه ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبينا أمته ورسولنا دعوته ورسالته، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أحكام المسبوق يقول قد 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 المسبوق هو قد je zakasnio na namaz, pašao od glagola sebe, pa što znači preteći. Znači imam je pretekao toga čovjeka sa namazom, sa rekiatom ili više rekiata. Pa se on zove, taj se čovjek zove mesbuk, jer je preteknut, znači on je mesbuk, on to jeste pretekao ga imam, pa je zakasnio na jedan dio namaza, pa budući da nije počeo namaz za imamom od početnog tekvira ili od prvog rekiata, ostaje određeni propisi koji se tiču onoga koje je zakasnio na namaz na prethodno pojašen način. Stizanje na džemat. Stizanje na džemat može se posmatrati sa dva aspekta. Da klanjač stigne i da uzme nagradu namaza u džematu. I drugo, da stigne i da se propisi džemata vežu za njega. Prvo, da bi čovjek dobio nagradu džemata, ima, dovoljno mu je da stigne jedan dio namaza, taman to bilo na zadnjem sjedenju, na zadnjem tešehu, da stigne prije salama imama. Ako je stigao prije nego što imam preselami, stigao je i dobit će nagradu čega? Namaza u džematu. I ovo je stav džumhura u leme. Hanefijski učenjaka i hanbelijski i ispravno mišljenje kod šafijskih pravnika i jedan dio malikija isto ovo zastupa. Kada ne bi imao tu nagradu, ne bi mogao slijediti imama, jer bi to znači slijedjenje bilo bez potrebe, ne bi znači imao ništa od tog slijedjenja. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu, koga bilježi imam Buharija u svome sahihu, kada čujete i kamet, idite na namaz mirno i spokojno, bez žurbe. Ona tu sri, ne mojte žuriti. Jer ovo je zabrana. Jeste, ne mojte žuriti. Fema je nekom fesomnu, oma fate kum fetimu. Šta stignete, klanjajte za imamo, šta vas prođe, naklanjajte. Šta vas prođe, naklanjajte. I navodi se u hadisu koga bi drži mnoge šejbe sa vjerodostanim lancem prenosilaca, da jedan od ashaba kaže, došao sam na namaz, pa sam zatekao poslanika, sallallahu alaihi sallam, na seđdi. Pa je rekao nakon namaza, čuo je, kaže, zveket mojih papuča, kaže, ko je to? Čiji sam zveket papuča čuo? Kaže, moj Allahov poslaniče. Kaže mu, Rasulullah sallallahu alaihi sallam, šta si učinio? Kaže, zatekao sam te na seždi, pa sam učinio seždu kao što si ti učinio.
Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako učinite, ali nemojte ga brojati. Koga? Taj rekjat. Tako učinite, ali nemojte ga brojati. Pa ako me nađete da sam na ruku, ili na kijamu, ili na seždi, neka učini svako od vas onako kao što sam ja učinio. I to potvrđuje drugi hadis, ko od vas zatekne imama u određenom halu i određenom položaju, neka tako učini kao što je učinio imam. I neće činiti suprotno onome što je učinio imam. Ovdje kaže jedan od ashaba. Mi ne znamo ko je ovaj ashab, je tako? A kako može onda hadis biti vjerodostojan? Ko će mi kazati? A ne znamo ko je ashab. Zato što svi ashabi povjedljivi i zato nas ne zanima kada kažu, jer često došlo od Islama, kaže jedna od majki vjernika, koja god da bila, ja Hafsa, ja Aisha, ja Mejmuna, ja Sauda, nije bitno, sve je to šta? Sve je to pouzdano, odnosno svi ashabi su pouzdani. No međutim, nije nagrada čovjeku koji je stigao na zadnji tešehud kao nagrada koji je stigao iz početka namaza ili na drugom rekatu i tako dalje. Te se nagrade razlikuje. Ali ono globalno ima šta nagradu? Namaza u džematu. Druga stvar, da je stigao čovjek pa da se propisi džemata odnose na njega. Šta znači to? To znači da se propisi namaza u džematu odnose na njega, da se on smatra u ovom slučaju muktedijom. Da se smatra čime? Muktedijom. Pa kada imam učini sehvi seždu, učinit će šta sehvi seždu? Sa njim. Jer je on stigao dio namaza. E da bi se računao takvim, mora stići bar na jedan rekat. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vjerodostojnom hadisu, kaže men edrake rekate mine salati fakad adrake salam. Ko stigne na jedan rekat namaza, stigao je na taj namaz. Imamo nešto što se zove u šarijatu, u sunu fiqhu, u islamskoj jurisprudenciji, imamo nešto što se zove mentuk. A to je ajet ili hadis ili argument koji jasno na nešto ukazuje. Mentuk, vratlaka znači govoriti, znači jasno je ukazano određenu stvar. A imamo nešto što se zove mefhum, što razumijemo iz argumenta. A imamo nešto što se zove mefhumul muhalafe, princip suprotnog razumijevanja. Princip suprotnog razumijevanja. Kada ja kažem, Alija je prošao peticom, znači li da drugi nisu? Znači, zato što smo Aliju šta? Izdvojili od ostalih. No, međutim, taj princip uvijek nije u redu. Taj princip uvijek nije u redu. Jer kad kažemo Muhammedov Rasulullah, Muhammed je poslanik, znači li drugi nisu? Trebalo bi značiti, ali nije. Taj princip nije uvijek validan. Ako postoji znači nešto što ukazuje da on na tome, u tom datom momentu ne može biti šta kao argument, jer je to jedan znači od principa zaključivanja. Dobro. Ovdje kaže, ko stigne na jedan rekat, stigao je na taj namaz. Što znači? Onaj ko ne stigne na jedan rekat, šta? Nije stigao. Jer kakva bi onda korist bila spominjati šta taj rekat, tako? A da bismo ovdje stavili ovo pravilo van snage, treba nam šta? Treba nam dokaz, treba nam argument. A mi argumenta ne imamo. Pa ostaje pravilo da ko stigne na jedan rekat, da je stigao na taj namaz, u kom smislu? U smislu propisa. A nagradu džemata bi imao tamo ako stigne prije selama koga? Imam. Pa je s ove strane, znači, ovo pravilo, znači ovaj hadis ovdje bitan i ovaj stav malikijski učenjaka je odabrao ovaj šehol islam ibn Tejmije. Da je Allah zadovoljio sa njima svima. No međutim, kada je to čovjek stigao na jedan rekat? Kada se računa da je čovjek stigao na jedan rekat? Pitanje oko koga postoje razilaženja među islamskim učenjacima. I podijelili su se na dva mišljenja. Poznato dva mišljenja. Prvo mišljenje je da je stigao, ako stigne na ruku za imamom, da je stigao na taj rekat. I to je stav izrazite većine islamskih učenjaka, između ostalih imami četiri mezheba. Ebu Hanife, Malik, Šafi, Imam Ahmed zastupaju, znači to mišljenje. I to se prenosi od Ibn Omara, i od Ibn Mesauda, i od Zeda ibn Sabita, i od drugih ashaba.
i njihovi dokazi su naredni. Prvo, hadis Ebu Hurajre u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Men edreke rek'ate min as-salat, faqad edreke as-salat." Men stigne na jedan rekat određenog namaza, stigao je na taj šta? Namaz. Ovdje su oni riječ rekat protumačili kao rukua. Ko stigne na ruku određenog namaza, znači na zadnji ruku, na ruku zadnje rekata, stigao je na taj šta? Namaz. I to je došlo u hadisu koga bilježi mu Huzejme od Ebu Hurajre, isto u kome stoji, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ko stigne na jedan rekat prije nego što imam ispravi svoja leđa. A šta bi onda ovdje rekat značio? Ruku. No, međutim, ova predaja je munkar, daif, nije vjerodostojna. Nije vjerodostojna. I došlo je u drugoj predaji, od Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ako dođete na namaz, pa me nađete da zateknete nas da smo na seždi, kaže, učinite seždu i nemojte brojati taj rekat. A ko stigne na jedan rekat, stigao je na taj namaz." Koji je to rukn prije sežde? Rukua. Dobro, ako računamo ispravno je poslan kod, to je drugo. Međutim, ovdje kažu rekja, cilja se na šta? Na ruku. Ali ovaj hadis je dalje. I ovaj hadis je dalje. Nije bilo isto. I četvrti najjači argument ove skupine jeste hadis, poznati hadis Ebu Bekra, radijallahu anhu, kada je ušao u džamiju i zatekao poslanika, sallallahu alaihi sallam, na ruku. Pa je učinio ruku prije nego što je došao u saf. Pa mu je rekao poslanik, sallallahu alaihi sallam, nakon namaza, zadeka Allahu hirsan, vola teo. Allah povećao tvoju brižnost, nemoj više tako učiniti. Kažu ovi učenjaci, iz podašnjeg značenja hadisa se zaključuje da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, prihvatio taj rekat šta od njega, da mu nije naredio da ga ponovi, odnosno da ga naknadi. Nije mu naredio, znači da ga naknadi. Ali mu je zabranio jednu drugu stvar, a to je da učini ruku prije nego što dođe u i bliži u nebi šejbe imam el Bejheqi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibn Omara radijallahu anhu da je rekao, kada dođeš i zatekneš imama na ruku i uspiješ ti učiniti ruku i staviti svoje ruke na koljena prije nego što imam digne glavu, stikao se na taj rekat. Znači računa stizanjem na ruku da se stigao na taj rekat. I prenosi se od Zeda ibn Vahba radijallahu anhu da je rekao, izišao sam sa Abdullahom ibn Mesaudom iz njegove kuće u džamiju. Pa kaže, kada smo bili negdje na sredini džamije ušli, imam je, kaže, učinio ruku. Pa smo, kaže, pa je Abdullah činio, to je tekbir, učinio ruku, pa sam ja učinio sa njim ruku. Gdje? Na sred džamije. Pa smo, kaže, tako hodali do safa. Pa su, kaže, ljudi digli svoje glave ili sa rukua, pa kad je završen namaz, kaže, udigao sam se da naklanjam taj rekat. Pa me je pogukao i mi su rekao, kaže, sjedni, stigao se. I ovo je vjerodostojno kada je, i neka tad kad rekat, kaže, stigao se na taj namaz, za taj rekat. I ovo je vjerodostojno kada je Ibn Mesud, radi Allaho. I kaže Ebu Mame Musehnu, radi Allaho anhu, vidio sam Zejda ibn Sabita da je ušao u džamiju, a ljudi su na ruku. Pa je, kaže, išao jedno vrijeme i kada je ostio da neće stići, onda je, kaže, donio tekbir i učinio ruku, pa je, kaže, potom onako hodao do safa. I došlo je u predaj drugoj da Harid ibn Zaid, znači od sina Zaid ibn Sabita, da nije, da je računao taj rekat, znači kao valijen. Svejedno, kaže, došao čovjek do Safa,
prije nego što oni dignu ili ne došli. Znači da bi došao van. To je mišljenje prve skupine džumhura u Leme, odnosno to su njegovi argumenti ukratko. Imamo drugu skupinu učenjaka koji kažu ne vrijedi čovjeku rekat osim ako je stigao da prouči Fatihu iza imama. I to je stav imama Buharije, ovdje navodi autor, i da je to stav Ibn Hazma, i da je to jedina Subhija od šafijskih učenjaka, i imam Šaukjan je to mišljenje odabrao i žestoko ga branio, koliko se sjećamo svojom djelu Nejlu Autar, i odabrali su ga neki drugi učenjaci. Njihovi dokazi su hadis koga smo spomenuli, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko od vas čuje ikamet, neka ide na namaz mirno i spokojno, neka ne žuri, klanjajte ono što ste stigli, a ne klanjajte ono što ste propustili. Kaže, ako ne stigne, kaže učenjaci, ako ne stigne na učenje Fatihe i na kijam, on je propustio fard rukne, tako? Pa mu ne vrijedi to, nego morao je znači stići. Kažu, isto tako, ko stigne na jedan rekat, stigao je na namaz. A jedan rekat je šta? Sastoji se iz čega? Iz kijama i učenja Fatihe. A govorili smo iz hadisa koji govore da je rekat rukua slab. Tako? Kažu, a što se tiče hadisa Ebu Bekra, kaže, nema, nije u tome dokaz, jer nije navedeno da li je poslanik sa osam naredio ili mu šta nije. To znači njegov argument. Što se kaže tiče mišljenja Ibn Omara i što se tiče mišljenja Ibn Sauda i Zaid ibn Sabit i drugih ashaba koji su to isto tako praktikovali, kažu, drugi ashabi kažu suprotno tome, pa se navodi suprotno tome navodi su Ebu Hurajre i od drugih učenjaka, drugih ashaba. Kaže autor, nakon gledanja mišljenja dvije skupine i vaganja, nije mi se, kaže, srce smirilo po pitanju argumenata većine učenjaka. Ali, kaže, ipak zastajem po pitanju preferiranja mišljenja. Nije mi se, kaže, srce smirilo, ali problem što je izrazita većina učenjaka, to vidim, imam 4 mjeseca i drugi, a međutim, zastaje i znači nema, trenutno nema prioritetne mišljenje, odnosno neutralne po pitanju odabiranja mišljenja, jer ponekad tako dođe ljudima, jer u nebi da kažu etalokka i tarđije. Nemam, znači, sada trenutno prioritetnih mišljenja, nego oba dva su kod mene negdje, tu negdje, jeli? No, međutim, smatram, kaže, ako čovjek uđe, da bi izišao iz razilaženja, da mu je prečio da ne učini ruku za takvim imamom, nego da sačka da imam digne glavu, pa da uđe u namaz i da naklanja šta taj rekat, da iziđe iz razilaženja. Znači, nećeš učiniti sa njim, jer kada digneš glavu, sam ugotovo, nije niko kazao da si stigao na taj šta, rekat. Ne biziš ovaj stigao razilaženja, sačkaj da imam digne glavu, da ne stekvir i uđu na. Tako je rekao autor. Hafizahullahu ta'ala. I ovo što je rekao ima svoje mjesto. I ovo stvari štihada i broj na pitanju fikus takve prirode. Neko vidi ovako, neko vidi ovako. Neko je odlučan da odabere jedno mišljenje, neko je neodlučan. U svakom slučaju, kažemo da ovo mišljenje imaju svoju težinu, ali pitanje hadisa Ebu Bekra radijallahu anhu je zaista diskutabilno. Treba na njega dati jači odgovor. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio njega da je učinio određenu stvar, i pita ga, što si radio tako i tako? I ja sam kao, kaže, zadek Allahu hirsan vola teut, nemoj se vrati. Da mu je naredio da ponovi, bil to bilo nama, odnosno da kada je rekao, bil to bilo nama prenešeno? Bez sumnje. Je li dozvoljeno poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da prešuti grešku koju je vidio kod ljudi? Tehilu l-bejani an vakti l-hađe la juz. Tako je pravilo u šerijetu. Nije dozvoljeno poslaniku da okasni pojašnjenje određenog propisa, osim da ga pojasni u vremenu u kome je to nužno. Ne vredi da mu pojasni nakon toga, nego pred ljudima bi to poslanik sa osadom pojasnio i poučio ga, kao što rekao on me, vrati se, kaže, pa klanjaj, ti nisi klanjaj. A sjedio je sa ashabima u halki. Kako Allah posljedno kaže ovako, pa ga je poučio. Pa ne bi dozvolio ashabu, znači da prođe taj
a da ga ne opomeneš. To je jedna stvar. Druga stvar, ovi kažu nije nam šta? Ne znamo da li je poslanik sa osam njemu naredio. Mi kažemo u redu, šta je osnova, da jeste ili da nije? Da jeste. Osnova je da nije. Osnova je da nije. Jer da bi kazali, ja sam sjedio sa mojim bratom ovdje. Je li osnova da sam ja njemu danas pričao što sam radio ili da mu nisam pričao? Da mu nisam pričao. Jer da mu, to je stanje, halu, kome se nalazim sad, da mu nisam pričao. Da bi to promijenili, to stanje, u nešto drugo, moramo reći šta? Dokaz da je sjedio treći i kaže, jeste, ja sam bio tu samo i danas si pričao što je radio. Tako i ovo. Poslanik sa osrme ga je upitao, znaš što je, da je poslanik sa osrme u potpunosti prešutao šta? Ovaj događaj. Možda bi postojala blijeda ovaj indicija da je poslanik sa osrme rekao njemu to. Međutim, pita ga šta je, kako je, kaže tako, kaže uradi tako i tako, Allah poveća tvoju bližnost, ali nemoj više tako činiti. Znači, komunicira sa njim, govori mu, ali mu nije ukazao na šta, na propust, da je ostavio jedan rekat, a da nije šta. A zbog čega bi ashab učinio ruku nasred džamije da nije znao da mu se računa šta taj? Jer znamo koliko je ashaba ušao. Imamo li predaje da neko da ashaba ušao i vidio poslanika sa seždi, učinio seždu nasred džamije pa onda hodao? Tako. Ili nakon, kada je ušao, nakon što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sami Allahu limen hamide, rabbena wa lekel hamd. Ili neko učinio tekbir pa hodao tako do safa? Nego zašto je ruku to ulici? Zato što je to bilo znači poznato da je ruku taj čime se stiže na određeni rekat. Pa bi Allahu ta'ala alem mišljenje džumhura ovdje bilo jako. Znači mišljenje džumhura ima svoje mjesto. Ali opet ostaje pitanje šta? Pitanje? Ištihar. Pitanje. Možda dođe Ibn Hazm, kakav je on jak bio na hudžetu i dokazu, možda bi sve ovo pobio. Možda bi onda sve razvalio. No, međutim, pitanje ištihada, šta god čovjek da uradi, ovaj, da propusti, pa da naklanja, ili da računa to da je stigao, inša Allah, sve se može razumjeti iz argumenata, a uzvišen je Allah azza uđel da je htio, da nema nikakvi razilaženja, mogu je doći u hadisu i ko stigne ne. Jel? Ćemo govoriti sada nakon ovoga, ovaj, još o nekim pitanju koja se tiču, znači, ovoga. Pa postoje razilaženja, znači, u osnovi i u sporednim pitanjima, znači, stizanje na jedan rekat. Prvo, pitanja koja se tiču čovjeka koji zakasni na, odnosno stigne na rekat shodno mezhebu džumhura koga smo mi ovdje preferirali, Allah najbolje zna šta je ispravno. Da li će čovjek kada uđe u džamiju učiniti ruku, kada vidi imama na ruku, pa će učiniti ruku negdje van safa, pa da onda priđe tako hodajući kao što su na sahabi, to neće čovjek. Imamo predaju kod Buharije da je Ebu Bekra učinio ruku na džamiji i da je hodao, da je, odnosno, nakon toga, ne kaže se u predaju da je hodao do safa. Tada je to nije spomenuo. Nego je učinio ruku prije što je došao u safu. Pa mu je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, zabrika Allahu hirsan wa nateu. Nemoj se više, Allah ti povećao bližnost, nemoj se više vraćati, odnosno, nemoj to više učiniti. Ili ovo zabrana? Wala, la teo. Znači, negacija u smislu zabrane da to više ne čini. Imamo hadis drugi. Abdullaha ibn Zubeira da je rekao na minberi, kaže, ko uđe u džamiju i zatekne ljude na ruku, neka učini ruku i neka se kaže onda približi tako saf. Sve dok ne uđe u saf. Kaže, to je sunnet. Je li ovaj hadis oprečan hadis Ebu Bekra? Molim? Jeste. U nama se podijela. Jeste li nije? Pa jeste, kako nije? Ovaj poslanik, sam kaže Ebu Bekru. Ovo nije Ebu Bekra, Ebu Bekra. Sa te, ono na kraju ima. Kaže mu, nemoj više tako činiti. A ovdje Abdullah ibn Zubejr na minberi kaže, ko uđe u džamiju i zatekne ljude na ruku, neka učini ruku, gdje je
I neka kaže onda priđe čemu? Onako kako uradio ko? Ebu Bekr. Jeli, mogu bi zatužiti tako uradio. Pa ovdje se dozvoljava i još kaže ovdje mine sunne, to je od sunneta. A kada samo kaže to je od sunneta, po većini mišljenja učenjaka islamske, po većini učenjaka islamske metodologije, prava, jel, sunneta. Kada Asab kaže da je tako i tako sunneta, to se misli da je to sunnet čiji poslanika sa osrednje. Znači, taj hadis veže za koga? Za poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. U redu. Prvo, ovaj hadis, koga je zabilježio imam Hakim ibn Huzejme, imam Bejheqi i drugi, ima prigovora njegovom lancu prenoslaca, ima blagih prigovora, to je s jedne strane. S druge strane, ulema nije složna kada se kaže da je nešto sunneta, da je to šta? Striktno da se veže za koga? Za poslanika sa Lazara. Neki su kaže to je sunneta, odnosno što su ljudi praktikovali, ili sunnet Hulefa i Rašidina i tako dalje. Iako kažemo da džumhur kaže da je to sunnet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I druga stvar, ne može ovaj hadis biti snaga pred hadisom Buhari. Imamo dva hadisa koji su oprečni jedan drugom. I ne mogu se pomiriti. Jednom ima prigovor, a drugi jasan. Pa je ovaj. Pa je u ovom slučaju Allahu Teala Alem predaja koja je u Buhari je jača i preča za praktikovanje. Dobro, Abdullah ibn Mas'ud i Zaid ibn Sabit, ibn Omar i drugi su tako radili. Šta ćemo kazati njemu postupu? Nisu šta? Nisu znali za to. Jednostavno, nisu znali. I nema toga sahaba koji je poznao sve hadise i sve postupke i sa sunnet. To je nemoguće. I najučeniji od njih nisu to poznavali. Jednostavno nisu znali znači za tu predaju. On ovdje navodi da je Ebu Hurajre kazao autor suprotno tome i Ubej ibn Ka'b. Nema od Ebu Hurajre da je govorio o učenju Fatihe u namazu i tako dalje. Da li je Ebu Hurajre negdje jasno rekao da nije priznat takvom, rekiat? Ne znam. Volio bi da autor spomenuo izvore ovdje da znamo znači odakle je uzeo mišljenja ovih ashaba. U svakom slučaju ostaje potvrđeno to od trojice ashaba da se to čini. Ali imamo zabranu. Pa je ispravno da čovjek neće činiti šta? Ruku prije nego što je sad. I dokaz tome je, i dokaz tome se jedan dokaz je da je poslanik sam rekao šta stignete, klanjajte, a šta vas prođe, naklanjajte. Ja nisam stigao, kad uđem u džamiju, nisam stigao da safam. U poslanikovu sam sam u džamiju, pa uđeš možda ćeš još 10 minuta hodati negdje gore, ako nema puno ljudi, da uđeš do drugog. Zavis znači, koje strane su ušao ili u harem i tako da. Znači, pa nećeš odmah stići, znači, na taj rekat. Pa su riječi poslanika, šta stignete, klanjajte, a šta vas prođe, naklanjajte, ukazuju da ti kada dođeš sa, ili kaže neko, kada od vas neko dođe na namazi, zatekne imama, neka čini kako čini imam. Znači dođeš sa, staniš, zašao si imamo dođe na položaj, činiš kao što čini imam. Tako, Allahu Teala Alem da, pored, znači, toga što mi cijenimo, znači, uvažavamo postupke ashaba, poslanika, sallallahu alaihi sallame, no međutim, ako se koriste sa sunnetom, mi ih uvažavamo i cijenimo, ali ne možemo ih prihvatiti, ne smijemo ih staviti ispred sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, rekli smo, ako stigne na ruku, da je stigao šta na jedan, neke. U redu. Šta znači stigao na ruku? Ovo je sada spore, imamo osnovu, ako stigne na ruku, stigao je. U redu. Ali šta znači stigao na ruku? Ulema se narazilazi da je bidat u haramu zabranjen. No, međutim, spore se da li je određena stvar bidat ili nije. Pa nekad neko od uleme dozvoli stvar za koju mi kažemo bidat. I kažemo, taj je alim dozvolio bidat. To je pogrešno. On nije dozvolio bidat. To kod njega nije šta? To kod njega nije bidat. To je kod njega stvar koja ima osnove s ove ili s one strane. Pa je razlika u tome da neko dozvoli bidat, da kaže, jeste, ovo je bidat, međutim, ja ga dozvoljavam. I da neko kaže, ova stvar u osnovi se može praktikati, nema smetnje. Pa je možda dozvolio bidat smatrajući da čime? Lijepim postupkom ili sunnetom ako ima hadis i tako dalje. Znači, ne razilaze se u osnovi, ali se razilaze u čemu?
sporedno, e ovdje se ulema koja kaže, imam četiri mezheba, da je čovjek stižući na ruku, stigao na taj rekat, razilaze šta znači stići na ruku, je u redu? Pa kažu jedni, stići na ruku znači da stigneš za imamom, znači stigneš za imamom prije nego što da se stigneš ti za imamom i da se smiriš sa imamom. Imam je na ruku, smiren, i ti si stigao i smirio si se kao što imam smiren. I nakon toga se upa šta? Vrati. Imam pa buktenje. I u drugi kažu, bitno je da ti dođeš. Bitno je da ti dođeš i da se smiriš na ruku i nakon toga da se digneš, a nije bitno, znači smirivanje imama. Čak ako se on prije digao, nije bitno. No, međutim, ispravno je mišljenje da čovjek mora bar jedan put otići, bar jedan put kazati Subhana Rabbiyal Azim prije nego što imam digne glavu. To je minimum da jedan put kažeš Subhana Rabbiyal Azim, ali ne da kažeš, nego da boraviš u tome šta? Vaktu na ruku. Gdje? Na ruku. Jer taj izgovor nije šta? Rukn. Nego je boravak na tome rukn. E šta se znači da si ti se smirio, da bi ti taj rukn bio priznat, da znači što možeš jedan put kazati Subhana Rabbiyal Azim. To je znači prilike i nakon toga se, a svakako to će čovjek izgovoriti, nakon toga se diže i time bi stigao na taj rekat, iako kažemo postoje različita mišljenja. No međutim, ako čovjek dođe i kaže Allahu Ekber, na ruku ide, a vidjet ćemo, ti će ti izgovora tekbira, i ode na ruku, Subhana Rabbiyal Azim, i sumnja ga uhvati u srcu, je li stigao ili nije stigao. Imam se digao, je li on uspio izgovoriti ili nije, jer često čovjek šta? Sumnja, da li je stigao. Je li ispravno da je stigao, da nije stigao? Kakav je, šta smo govorili propis, šta je osnova? Da nije stigao. Da nije? Stigao. Da nije stigao. Je li osnova bio da on je išao i kazao Allahu Ekber? Znači osnova je da šta, da još uvijek nije, nego mora se potvrditi da je šta. A on ima sumnju. A prije te sumnje šta je bio? Stigao ili nije stigao? Nije stigao. Pa ostaje, onda vraćamo se na šta? Na osnovu. Da nije stigao. A međutim kaže neka ulema, nije tako. Oni kažu, osnova je da je stigao. Jer je osnova da je imam na ruku. I nije se digao osim sa jakinom. A ti sumnjaš da li se je šta? Digao. I razumijete? A ti sumnjaš da li se je digao, pa budući da sumnjaš da li se je digao, vraćamo se na osnovu, osnova je šta? Ja imam na ruku. Jeste vidjeli? Vidjeli kako nama razgovara? I sada tu kada dođe čovjek, zaista teško može, znači, podijeliti. A međutim, malo je jedna tačka bitna. A to je, ko je ovdje bitan? Muktedija ili imam? Biti su jedan i drugi, svakako. No međutim, muktedija koji je došao, on želi da stigne na ruku. I u njegovom srcu se je pojavio, znači sumnja da li je stigao. A on prije toga nije bio stigao, pa neće računati. I sigurnije je da računaš na taj, sigurnije da računaš na taj rekli. Dobro. Čovjek kada dođe, zakasni, i nađe imama na ruku, i donese tekbir. Da li je dobro da donese jedan tekbir ili dva? Jedan? Jedan? Dva? Dva. Vidjet ćemo. Svi ste u pravu. Svi ste u pravu. Ko dođe i nađe imama na ruku, može učiniti jedan tekbir. I ako učin jedan tekbir, stigao je na taj rukn, odnosno spada sa njega onaj drugi tekbir. Prvi tekbir je taj tekbir koga dođe, šta je? Je li tekbir to li hram ili je tekbir to li intikal? Tekbir za početak namaza ili tekbir za prelazak sa rukna na rukn? Za početak namaza. Protiv ne buše u namaz nikako. E sada, ovdje su se spojila dva tekbira, jedan je podređe šta? Manji. Jači i veći od drugog, ili jedan drugi je manji. Ovaj za prelazak sa stojanja na ruku je manji, on je vađiv. Dok je ovaj prvi ulazak, on je šta? Fard.
On je rukn namaza. Kad se dva ibadeta spoje, iste vrste, i nema mogućnosti da čovjek izgovori oba dva, onda može spojiti šta ta dva ibadeta. No, međutim, nema sumnje da je bolje i preče da donese oba. Da kaže Allahu Ekber, počnite kvijet. Allahu Ekber, ide na ruku. To je preče i bolje. No, međutim, mora donijeti taj tekbir iz stojećeg položaja. Mora donijeti ga da stoji. Znači, ne da kaže Allahu Ekber i već ide na ruku. To je negativno, to je neispravno. Mora donijeti, znači, taj tekbir dok stoji cijel. Ne da kaže Allahu Ekber i onda, ili Allahu Ekber. I na kraju, znači, kad izgovara drugi dio Ekber, da krene, ne valja, neispravno. Mora stojati Allahu Ekber. Allah. Znači da ga izgovori dok stoji. Jer je to mjesto gdje se izgovara šta počnete. Ja ću vam pročitati samo kratko od učenjaka iz knjige Kaumul Mubin Fehtaj Musallin. Ova knjiga, znači, kompletna govori o greškama klanjača. Znači, sve o greškama klanjača od, znači, odjeće pa do iza zikra i džume i svega, znači o greškama samo klanjača koji čine po poglavljama jako lako, lijepo poredano. I ova je knjiga štampana u preko 500.000 primjeraka. Pola miliona primjeraka do sada štampa. 500.000. I stalno se štampa i nikada je prevedena. Nije prevedena na naš jezik. Zdaj bi Lala dao da neko prevede. Ovo je napisao Mešurim Hasan al-Salman, jedan od najpoznatijih učenika šeha Albanija. I zaista je objedinio ovo pitanje. Pa ću vam ja sam pročitati šta je spominjao kada je govorio o greškama namaza u poglavlju, znači čovjeka koji zakasni. Kaže da je obaveza čovjeku da donese tekbir dok stoji. Kaže, ako bi ga donosio kada prelazi na ruku, kaže, to je suprotno riječima poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i da kumte li salati fe kebir, kada ustaneš na namaz, donesi tekbir. Znate kada onoga čovjeka poučavao namazu, to je brzo klanjao, kaže mu kada ustaneš na namaz i da kumte, kaim, stojiš, donesi šta? Tekbir, pa stekbir donosi kako? Kada čovjek stoji. Znači tako se zaključuje iz hadisa. Pa kaže, tekbir će biti dok čovjek stoji, a neće biti dok prelazi, znači, sa rukna na ruknu. I kaže ovdje, autor kaže, većina islamskih učenjaka od fakiha da je vađiv čovjeko da donese tekbir dok stoji. Kaže Imam Nevovi, mora donijeti početni tekbir, ovo je došlo njegovom djelom Međmuo, kaže, mora donijeti početni tekbir dok je u stajaćem položaju. Isto tako kaže muktedija koji je stigao imama na ruku. Znači, kada stigneš imama na ruku, moraš donijeti tekbir u stojaćem položaju. I to kaže, mora sve jedan harf tog tekbira biti izgovoren dok stojiš. Pogledajte precizne objašnjenje. Znači, može kažiti Allahu Ekber i već krenuo, tako. Na zadnja dva harfa krenuo. Ne. Svaki harf mora biti izgovoren dok stojiš. Kaže, pa ako dođe sa jednim harfom, a nije qiyam, nije, znači, u stojećem položaju, nije, kaže, počeo sa namazom nikako. Kada je u pitanju farz bila hilaf, bez razilaženja među islamskim učenjacima. Po konsensusu, šta, nije stigao na... Kada je u pitanju koji namaz? Farz. Ema kaže, što se tiče sunneta, tu ima razilaženje. Neka ulema, što se tiče sunneta, bila, znači, fleksibilnija. Ali kaže, farz, samo jedan harf, ako nije izgovorio dok stoji, i možete vidjeti kolike se greške prave pri ovome. Čovjek požuri da stigne i izgovara šta? Tekbir već je krenuo. I znači nije nikak ušao namaz, kažemo, nevoli po konsensus islamske učine. Kaže Ibn Kudame, upoznati nam belijski pravnik u svome dijelu Al-Mughni, kaže, dužan je čovjek koji je zakasnio namaz da donese tekbir dok je u stajaćem položaju. Kaže, a ako
učini ruku, ako učini tekbir na ruku, ili jedan dio tekbira, dok se je pobio, kaže, nije ušao u namaz. Kaže, jer je donio taj tekbir na mjesto na kome ga ne treba šta donositi. U redu, da pojasnim. Kad bi čovjek učinio, ne bi na kijamu proučio fatihu, nego ode na ruku i prouči fatihu. Je li ispravno fatihu? Molim? Nije. Fatiha. Je li ispravna fatiha kao rukn? Nije. Zašto? Zato što je nije proučio na mjesto na kome treba da je proučio. Kada bi ljudi, sva Bosna, sva Evropa i svijet pokupili se u mjesecu Safaru, i u mjesecu je bio na uvolu i otišli i obavili hađu. Ispravno hađu. Po sunnetu sve, znači ništa propustili ne bi. Ispravno hađu. I cijelo života kad bi tako činio hađu, mi imao bi samo kaznu za to, zato što dovoljno je šta. Kad bi klanjao Bajram, nakon, usred ljeta, sad čovjek hoće da klanja Bajram, može biti samo šta. Griješan, jer je to ismijavanje sa vjerom. Namaz ima svoje, znači te stvari imaju svoje vremena, tako i ovo. Učenje fatihe je na kijamu, nije na ruku. Donošenje počinje tekbira je kako? Stojeće položaje. Znači da razumijemo zbog čega je ulema bila stroga kada je upitan da kaže pa dobro zbog čega on je donio počinje tekbir. Dobro, jeste malo prenio, nije to toliko strašno. To je kako strašno. Jer nije taj donio počinje tekbir na mjestu gdje ga treba šta? Donijeti. Kaže, potom će donijeti, kaže, drugi tekbir za ruku. Kaže, prvi neka bude za ulazak u namaz, a drugi za ruku. Kaže, ima mali Al-Qari, poznati, znači, hanefijski učenjak. Kaže, da donese tekbir u stanju previjanja, dok se previja polako. Kaže, kao što štine mnoge neznalice, kaže, nije ušao u namaz nikako. Kaže, jer je obaveza čovjeku koji može donijeti tekbir za ulazak u namaz u stajaćem položaju da ga znači htelja donese u tom i položaju. Kaže, pa kako je onda sa onima, ako nije dozvan dok se čovjek predija, kako je sa onima, kaže, koji ide na ruku i onda donese tekbir. Prvo učini ruku, šta je onda donese? Tekbir. Kaže, tako mu se, neće mu se znači brojati nikako. Kaže, a ako donese početni tekbir dok stoji, pa ode na ruku, a ne izgovori tekbir za prelazak sa rukua, sa kijama na ruku, kaže, namaz mu je ispravan, ali je mekruh počinjen. Ovo što smo govorili, ali je šta bolje da, svakom slučaju bolje da uči. Jesi. Pitan je šejh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, pa tajjibe selam. Kaže, ako dođe muktedija za imamu koji je na ruku, da li će donijeti jedan ili dva tekbira? Pa je kaže, bolje je i preče. I ispravnije da donese dva tekbira. No, međutim, kaže, ulaz tekbir za ulazak u namaz, koji zove tekbir tul ihram, je rukn namaza. I mora donijeti, znači, u stajaćem položaju. A drugi će donositi, kaže, kada prelazi, znači, na ruku. Kaže, ako se boji da će ga proći, da će ga proći taj rekat, ako izgovori dva tekbira, neće stići, kaže, onda je ispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka da donese jedan tekbir. Odnosno, da mu je dozvoljeno da donese što jedan tekbir. I kaže, ovo je stav džumhura. Ibn Baz kaže da je stav džumhura. I rekao je od učenjaka stari Zuhri, znači Abi Zuhri, i rekao je imam Said ibn Musayyib ibn Uzai i Malik i drugi da je ovome stari tekbir jednom dobro. No, međutim, ovdje se čini jedna greška, a to je da ljudi kažu, nesu tekbir, kažu Allahu Akbar i vežu ruke. I onda kažu Allahu Akbar, idu na ruku. Nema potrebe vezati ruke. Jer ruke se vežu kada ima kiraje, kada nema učenja. Ovdje nema učenja. Ti se ovdje rekao Allahu Ekber, ideš odmah šta na drugi? Na drugi ruku. Tako da nema potrebe ovdje vezati ruke. Dalje,
Hoće li imam sačekati kada je na ruku nekoga ko ulazi, vidi da su ljudi zakasnili, žure da stignu u saf, hoće li sačekati ili ih neće čekati? Kod nas neće sigurno. Znači, to je jasno. No međutim, da li će čovjek ovaj, da li je imamo legitimno da sačeka, da sačeka da čovjek uđe i da pristigne na taj rekat? Nema smetnje imamo da sačeka muktediju s tim da ne smije opteretiti šta? Druge klanjače. Jer je došlo u vjerodostojnom hadisu koga drže Buhari i Muslim od Ebu Katade radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otezao prvi rekat više nego drugi i učio ga na njemu na svakom rekatu po fetihu i suru. A na druga dva rekata mu učio samo fetihu. I tako kaže isto i kindiju namaz. I kaže, to smatrali smo da ovdje učini da bi ljudi stigli na šta na prvi rekat. Jer kad otegne imam prvi rekat, i tako je radio, kaže, da bi čovjek mogao završiti sa jelom koji je počeo i da ode da obavi potrebu fiziološku i da savjesti da ovdje stigne na šta na prvi rekat. Čovjek jede i čuje i kamet, završi jelo, ode obavi potrebe koje ima, abdesti se i dođe stigne opet sa šta na prvi rekat. Stigne na prvi rekat. Kod nas bi možda stigao na zikr ili. I to je pitanje veliko i to moramo požuriti sa jelom. Tako je, znači, otezao je prvi rekat da bi ljudi šta? Stigli na taj namaz. Pa otezanje prvog rekata da bi ljudi stigli, na što ukazuje? Da je to vid ovaj, čekanja čega? Klanjača koji su zakasnili, tako? Pa isto je na ruku, kad ste na ruku da ga sačkaš, no međutim, ne smije zbog toga trpiti džemat. Imaš i za sebe djeda, puno stari, nisu navikli dugo biti na ruku i tako da, ili mi je to opterećenje. Ili opterećenje jednom čovjeku. Nećeš zbog toga čekati nikoga da uđe. Nego će činiti normalno ko je stigao, stigao, ko nije stigao, pa kaže poslanik sa ono šta. Tako da je ono što nisi stigao. Znači ovdje nema smetnje, no međutim, mora se imati u obziru šta. Da ima drugi klanjač koji su došli na vrijeme i koji su preči da, da im se da njevo pravo, ako nisu stanju da sačekaju. Onda druga stvar, ponekad tu u džamijama, kod nas ljudi manje kasni. Kod nas ima slučaj, znači da čovjek uđe u džamiju, vidi da su ljudi u namazu i vrati se nazad. Taki slučaj. Ne zna čovjek kako da pristije. On misli, ako je zakasnio sa imamom na namaz, potom on više ne može ući u namaz. I vrati se kući. Takvih slučajeva ima puno. Znam ovaj mjesta u kojima ima. Ovaj, da se to dešava. Ne znam ovdje, konkretno u Sarajevu, no međutim, znam znači mjesta da ljudi ne znaju te propise i ne znaju naklanjavanje. Tako da se vrati. Pa, ovaj, sačekati, znači, ali kažemo, biva problem tamo gdje ljudi puno kasne. Ulazi jedan, pa drugi, pa treći, pa četvrti, pa opet grupa, pa grupa. Kako će imam, kako će čekati sve? To je znači, ako čuješ čovjeka, u arapskom svijetu ima običaj jedan, ružan običaj svakako. Čovjek koji zakasni ima ključeve u džepu, ono ovako s decka sa njima, pare. Da imam, zna da je on šta, da on dolazi, da čeka se. Decka, znači ide preko džami i dok čuješ ovaj, da neko ključe ima, trese i udara, znaje da je neko zakasnio i mamu ukazuje, neko od imama sačeka, a neko neće da čeka. Neko neće da čeka. Međutim, to je ružan običaj, jer time ometaš druge klanjače. Znači, svako od tih možda 100 ljudi ili 50 koji su u džamiji mora znati da si ti zakasnio i da neko ulazi sada jedna bitna ličnost koju je važno da imam sačeka i tako dalje. To je ovaj, to je pogrešno. Pa ako ga sačeka da stigne na taj rekat, lijepo je postupio, s tim kažemo da, ne učini poteškoću drugim klanjačima i to je stav imama Šafije, imama Ahmeda i Sami. To je stav, znači, trojice velikih imama koji su dozvolili, znači, koji su dozvolili da se sačeka klanjač u polni stanu. Svakako ovdje ima još neka pitanja koja se tiču namaza u džemata, koja su bitna i ovaj, klanjač će ranije ili kasnije susresti sa njima, pa je, znači, nužno se o njima progovori. Ćeš o tome našem narednom živi, da će Allah te barek koja tarodna spuči našoj vjeri, sve na to poslanika, sa ovo Allah, sa njim nas učesti na istinu, popravi naše stanje, stanje naših porodica, stanje muslimanskog umeta. Allah, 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 Allah